energija snijeg je takav da to hoće. Znači, sve radi ti zgibanja, malo dodavati koljena, ono kje smo radili. Ne, i češ malo pa noga i drugu glavu. Sve izgibanja, znači, morite se povučiti u kruzove, nemoj na silu. Ovo kad ti izgulaziš, zgibanje mijenjati, dodavat i liniju mijenjati kad se lagu u srpnosti minu da se ona druga vratna tamo.